أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o Hazreti Aliju radijallahu anhu. Što se tiče muahat, to jeste uspostavljanja bratstva između ashaba, spominje se u hadisu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao Hazreti Alija radijallahu anhu njegovim bratom 2 puta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavljao bratstvo između muhadžira u Mekki, a posle kad su se preselili u Medinu, onda je to radio između Ensarija i Mekanlija. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem oba 2 puta je rekao Hazreti Aliju da ti si moj brat na ahiretu i na ovome svijetu. Prema drugom hadisu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Ali i Hazreti Sahal bin Hunayf. U vezi ovoga nalazimo na 2 mjesta u historijskim zapisima. Alama Kastilani, koji je komentator Buharija, piše: bratstvo je bilo uspostavljeno 2 puta. Prvo u Mekki prije nego što su se preselili, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između Hazreti Ebu Bekra i Omera, između Hazreti Osmana i Abdurrahman bin Aufa, i između Zubeira i Hazreti Abdullaha bin Masuda, i između sebe i Hazreti Alija. I u kući od Hazreti Enesa bin Malika, kad su se muhadžiri preselili u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tu uspostavljao bratstvo između njih. Ibn Isad prenosi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između 100 ashaba, to jeste 50 ensarija i 50 muhadžira. Osim na Tabuku, Hazreti Ali radijallahu anhu je učestvovao u svim bitkama uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, također uključujući bitku na Bedru. A kad je bila borba na Tabuku, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao instrukcije Hazreti Aliju da se on brine o svojoj porodici. Hazreti Salba bin Abi Malik prenosi da uvijek Hazreti Saad bin Ubada bi nosio zastavu poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem, ali kako god kad bi se započela borba, onda Hazreti Ali bin Abi Talib bi nosio zastavu. Ekspedicija Ušera se desila u Džamadijul Ula u 2. godini poslije hidžre. U knjigama istorije ova se ekspedicija ima različita imena. Ušera je mjesto od jednog kao tvrđave koja se nalazila u Hidžazu između Jambu i Zulmavra. Hazreti Mirza
Bashir Ahmed Saib je predstavio detalje u vezi ovoga na sljedeći način. U Džemadiju Lula u 2. godini poslije hidžre, kada je dobio neke izvještaje o Mekanlijama, je otišao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posle toga otišao iz Medine sa nekim ashabima, muhadžirima. Postavio je Hazreti Abdul Salma bin Abi Asad, koji je bio kao usvojeni brat poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On ga je postavio kao emira u svom odsustvu. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je konačno stigao u tu šeiru nakon mnogih napravljenih puteva. Iako se borba između Mekanlija nije tada desila, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napravio ugovor sa Benu Mudlić plemenom i onda se vratio nazad. Hazreti Ali radijallahu anhu je učestvovao u ovoj ekspediciji u vezi koje se prenosi. Hazreti Amar bin Jasir prenosi da on i Hazreti Ali su bili zajedno kad su išli na ovu ekspediciju. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad su oni tu stigli, vidjeli su te ljude iz Benu Mudlić da oni su radili nešto u bližoj okolini. On kaže da ga je Hazreti Ali upitao da li bi oni trebali da odu bliže da vide šta ovi ljudi rade. On kaže, oba dvojica smo otišli i onako smo gledali šta oni rade. I kaže, onda smo se umorili i vratili smo se i ja i Hazreti Ali smo legli između dva drveta od hurmi. On kaže, tako mi Boga, bio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji nas je probudio. On nas je dotakao svojom nogom jer smo mi bili prekriveni prašinom i tad kada je ugledao Hazreti Alija prekrivenim u toj prašini, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: o Ebu Turab, što znači kao otac prašine, i rekao je da li želiš da ti kažem u vezi dvojice vrlo jadnih ljudi. Hazreti Halifatul Mesih kaže, ja sam spominjao u vezi ovoga na prošloj hudbi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao nekad Hazreti Alija kako spava blizu džamije i bio je pokriven s prašinom i tako ga je nazvao Ebu Turab i tako se to tako je dobio taj nadimak, ali Hazur kaže da vjerovatno se ovo desilo prvo što sad spominje i kaže da nastavim sa ovim hadisom kojeg sam počeo da spominje. I tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da vas obavijestim u vezi dvojice u smislu kao najjadnijih ljudi. Mi smo odgovorili da, Božji poslaniče. Poslanik kaže, prvi je bio čovjek koji se zvao Uhejmer, on je od ljudi Samuda, koji je presjekao noge od Salihove alejselam kamile, a druga osoba je osoba koja će da udari ili kao presječe tvoju glavu i krv će da bude padala niz tvoju bradu. Ova ekspedicija se znači da desila u drugoj posle hidžre. Hazreti Mirza Bashir Ahmed govori u vezi ovoga dalje. Ni 10 dana nije prošlo kako se je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu, kad je neki poglavica Kurs bin Džaber iz Mekke sa još nekim Mekanlijama privukao su se Medini i oni su ukrali neke kamile i tako tu imovinu od muslimana i pobjegli su. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo čuo, postavio je Zaid bin Harsa kao emira u Medini i onda sa grupom muhadžira je krenuo za ovim ljudima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je išao sa ovom grupom do mjesta Safvan koje je blizu Bedra
I ova ekspedicija se zove Gazva Bedratul Ula. Ali oni su im pobjegli, a na ovom ekspediciji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao Hazreti Aliju bijelu zastavu da nosi. Bitka na Bedru se desila u drugoj hidžretskoj i u vezi ove bitke se u vezi Hazreti Alija u ovoj bitci je zapisano da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Alija, Hazreti Zubeira i Hazreti Sada bin Abi Vakasa i Busbus bin Amr radijallahu an do izvora na Bedru i da oni saznaju neke informacije u vezi ovih idolopoklonika. Oni su vidjeli kako ovi ljudi napajaju svoje životinje i zarobili su i doveli su ih kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je borba počela na Bedru, oba dvojica sinova od Rabija, Šerbaj i Utba i Velid bin Utba izašli su ispred i oni su kao bili kao izazovnici muslimana da dođu da im se usprotive ili da počnu borbu. Trojica Ensarija iz Benu Haris plemena su se javili kao dobrovoljci. Muaz, Muavez i Auf, koji su bili sinovi od Afra, oni su željeli da oni se bore protiv njih, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem to nije dopustio. Nije želio da Ensarije budu ti prvi koji će biti izloženi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da ovo bude bude urađeno ili da dobrovoljci budu od djece njegovog amidže i njegovog naroda. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao ashabe da se vrate u svoje redove Ensarije koji su se javili i pohvalio ih je za to. Mekanlije su rekli: o Muhammede, pošalji iz našeg naroda ljude koji mogu da se bore protiv nas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Benu Hašem, izađi naprijed i bori se za istinu. Istinu s kojom je uzvišeni Allah poslao poslanika. Jer ovi ljudi su došli sa lažima da pokušaju da ugase svjetlo Allaha. I onda su Hazreti Hamza radijallahu anhu, Hazreti Ali radijallahu anhu i Ubejda radijallahu anhu izašli i počeli su da se bore s njima. Utba je rekao: recite nešto tako da možemo da ih prepoznamo. Jer oni su nosili one štitove gdje su i njihova lice bilo sakriveno. Hazreti Hamza rekao je: ja sam Hamza Abdul Mutalib, ja sam lav uzvišenog Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Utba rekao da je on kao dovoljno dostojan protivnik i da je on također lav plemena. I onda je upitao ko su druga dvojica. Hazreti Hamza je rekao: Ali, Ebu Talib i Ubejda bin Haris. Onda je Utba rekao: i oni su kao dostojanstveni, kao protivnici ili neprijatelji. Onda je Utba rekao svom sinu: o Velide, idi naprijed. Hazreti Ali se borio protiv njega i Hazreti Ali ga je ubio. Onda je sljedeći bio Hazreti Hamza protiv Utbe i on je ubio njega. Onda je Šeba išao protiv Hazreti Ubejd bin Haris. Prenosi se da na taj dan Hazreti Ubejda je bio najstariji ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šeba je udario po nozi od Hazreti Ubejda radijallahu anhu i ranio ga je. Hazreti Ali i Hazreti Hamza radijallahu anhu su napali ovoga Šeba i ubili su ga. Isti hadis sam spomenuo prije 2 godine i neke detalje ću da spomenem danas.
Znači isti hadis koji prenosi Ali radijallahu anhu da Utba bin Rabija i njegov sin i brat su izašli i pitali ko će da se bori protiv njih. Nekoliko mladih ensarija su se javili i Utba je upitao ko su oni. Oni su rekli, onda je Utba rekao mi nemamo ništa s vama i rekao je mi samo želimo da se borimo protiv sinova od naših amidža. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao o Hamza ustani, o Ali ustani, o Ubejda bin Haris ustani. Hazreti Hamza je krenuo prema Udbi, a Hazreti Ali prema Šejba, a Ubejda se borio protiv Velida. I onda su bili ranjeni i Hamza i Ali radijallahu anhu su ubili Velida i odnijeli su Ubejdu sa ratnog polja. U vezi bitke na Bedru Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi nevjernika je bilo dosta više od muslimana i poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio tu cijelu noć. Kada su se armije poredale, Hazreti Ali kaže gledao sam na osobu koja je jahala na crvenoj kameli kroz te redove. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao o Ali pozovi Hamzu. Hamza je stajao blizu tih nevjernika i upitaj ga ko jaše na crvenoj kameli i šta on govori. Ako je iko od nevjernika koji im daje dobre savjete, to je ta osoba koja jaše na toj kameli. Onda je Hamza radijallahu anhu došao i rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je to bio Utba bin Rabija i koji je savjetovao nevjernike kako da se bore. Kako god Ebu Džehel mu je rekao da je on kao kukavica i nije hrabar i kao da se boji boriti se. I ovo je kao podiglo njegov kao ponos i rekao je on Ebu Džehelu vidjet ćemo ko je danas, vidjet ćemo to kao. I tako se on borio u toj borbi. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da na dan Bedra poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao njemu i Ebu Bekru radijallahu anhu na desnoj strani od vas je Džibril, a na drugoj strani je Mikail, a Israfil je veliki melek koji je prisutan u vrijeme ratova i stoji uz ispravne. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb u vezi bitke na Bedru piše da Hazreti Ali kaže da često u toku bitke na Bedru poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi ulazio u svoj šator i kad bi god Hazreti Ali ulazio u taj šator vidio bi kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem plače na sećdi i čuo je kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponavlja riječi ja hayum ja kayum, ja hayyu ja kayum. O moj vječni Allahu i moj vječni gospodaru. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio vrlo potresen ovim stanjem poslanika sallallahu alejhi ve sellem i govorio bi o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe, nemoj da se brineš, Allah će zaista ispuniti svoje obećanje. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao u svojim stalnim dovama i klanjanju uzvišenom Allahu. Zbog straha da nekada i obećanja uzvišenog Allaha su prema kao ispunjenju nekih uslova. Brak Hazreti Alija radijallahu anhu i Fatime radijallahu anha se desio u drugoj hidžretskoj. Hazreti Ali radijallahu anhu je pitao za njenu ruku kao da se ona uda za njega i poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vrlo rado složio s tim. Hazreti Enes prenosi da je Hazreti Ebu Bekr i Hazreti Omer također tražili da se Fatima radijallahu anha uda za njih, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi uvijek prešutao to njihovo pitanje.
nije im davao odgovor. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitao da li bi on dao Hazreti Fatimu radijallahu anha da se uda za njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao da li imaš išta za vjenčani dar da joj daš. Hazreti Ali kaže, rekao sam da imam konja i štit. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, konj će ti trebati, prodaj taj štit. I kaže, prodao sam svoj taj štit za 440 dirhama i to je bio moj vjenčani dar. Hazur kaže, ljudi često misle da mogu samo da obećaju hakme, to jeste vjenčani dar, i kao platit će ga nekad poslije, a vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to radio na drugačiji način. To znači da to je neko pravo žene koje ona treba da dobije odmah. Neki ljudi, Hazur kaže, pišu mi da su živjeli sretno sa ženom, ali ona je onda traži svoj vjenčani dar da se isplati i Hazur kaže, ako ste to obećali, to je njeno pravo i treba odmah da joj se da. I onda nastaju svađe u porodicama. Još neki ljudi govore kao hak mehr, vjenčani dar, to treba da se u slučaju razvoda kao razriješi, ali hak mehr nema nikakvog veze sa razvodom. U svakom slučaju hadis prenosi da Hazreti Ali radijallahu anhu je prodao taj štit Hazreti Osmanu radijallahu anhu. Hazreti Osman mu je dao pare za to i onda mu je vratio taj štit. Hazreti Ali kaže, ja sam odnio taj novac poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je uzeo u ruku neki dio toga i dao je Hazreti Bilalu i rekao, kupi miris za ovo. I onda je naredio drugima da kupe stvari za Hazreti Fatimu i one su pripremile joj kao neki jastuk. U nekim hadisima se prenosi da kada se desio brak između Hazreti Alija i Hazreti Fatime radijallahu anha, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, moj Allah mi je naredio da ovo uradim. I kada su se vjenčali, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kada Fatima radijallahu anha dođe kod Hazreti Alija, da joj ništa on ne govori dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne dođe. Hazreti Fatima radijallahu anha je došla sa Ummi Ejmen i sjedila je u jednom kraju kuće. Hazreti Ali radijallahu anhu kaže, on je sjedio na drugoj strani. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao i rekao, gdje je moj brat? Hazreti Ummi Ejmen je rekla, tvoj brat, i ti si mu dao svoju kćerku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao Hazreti Fatimu da mu donese vode. Ovo je rodbinska veza gdje brak je dozvoljen, je zbog toga što Hazreti Ali radijallahu anhu nije bio poslanikov pravi brat. Hazreti Fatima radijallahu anha je ustala i donijela je zdjelu vode koja je bila u kući. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izaprao svoja usta i rekao je Hazreti Fatimi da priđe. Ona je prišla i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posuo poprskao malo vode po njenoj glavi i proučio je sljedeću dovu: Allahu moj, tražim utočište kod tebe za nju i njeno potomstvo od prokletog šejtana. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao joj da se okrene i poprskao je malo vode između njenih plečki i to je također uradio isto Hazreti Aliju radijallahu anhu. Onda je rekao Hazreti Aliju: idi svojoj supruzi u ime Allaha i uz njegove blagoslove. U drugom hadisu prenosi da je Hazreti Ali radijallahu anhu rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo uzeo abdest u toj zdjeli i onda je posuo tu vodu, poprskao tu vodu po Hazreti Fatimi i Aliju radijallahu anhu.
i da je proučio sljedeću dovu. Allah moj, podari svoje blagoslove na oba dvoje i blagoslovi ovaj brak. Hazreti Ajša i Umi Salma radijallahu anha prenose da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio njima dvema da pripreme Hazreti Fatimu za brak i također da je mi odvedemo do Hazreti Alija. Ona kaže da smo prvo kao njihovu sobu namjestili, donijeli su friško svježe blato i namazale zidove, pa su onda napunile 2 jastuka sa lišćem od palme. Onda su ostavile hurme i suho grožđe i slatku vodu. Uzele su kao neki štap i zabole ga u jedan dio sobe, tako da tu mogu oni da kao objese svoju odjeću i ostavili su kao vreću vode. One također kažu nismo nikad vidjele ljepše vjenčanje kao što je bilo vjenčanje Hazreti Fatime radijallahu anha. Na vjenčanju je bilo hurmi, bilo je kao geršlo, sir i neki kao dezert koji je napravljen od hurmi i sira. Hazreti Esma binti Umejs prenosi je također rekla nismo prisustvovale boljem vjenčanju i ovi detalji se nalaze u Sirat Hatamun Nebijin na sljedeći način. Hazreti Fatima radijallahu anhu je bila najmlađe dijete poslanika sallallahu alejhi ve sellem koju mu je rodila Hazreti Hadidža radijallahu anha i Hazreti Fatima je bila najdraže njegovo dijete i ona je zaista bila zaslužna za ovu poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem ljubav kada je ona bila oko 15 godina. Sallallahu alejhi ve sellem je počeo da dobiva prijedlog za njen brak. Prvi je bio Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu koji je tražio da se oženi sa njom, pa onda Hazreti Omer radijallahu anhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije prihvatio njihove ponude. Poslije kada su oba dvojica njih primijetili da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi želio Hazreti Alija da oženi Fatimu radijallahu anha, i Ebu Bekr radijallahu anhu i Omer radijallahu anhu su to predložili Hazreti Aliju. Hazreti Ali radijallahu anhu je naravno to želio, ali je on bio stidan u tom pogledu. Onda je Hazreti Ali odmah otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i predložio je brak. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je već dobio od uzvišenog Allaha kao znak da taj brak treba da se desi između Hazreti Fatime radijallahu anha i Hazreti Alija. I kad je to Ali predložio radijallahu anhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao ja sam već dobio kao u vezi toga od uzvišenog Allaha objavu da to treba da se desi. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao Hazreti Fatimu u vezi toga. Ona je nije ništa odgovorila zato što je ona bila stidna. Ali to je značilo kao njeno prihvatanje i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao ensarije i muhadžire i obznanio je brak između Hazreti Alija i Hazreti Fatime radijallahu anha. Ovo se desilo na sredinom ili pred kraj druge hidžretske. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Alija radijallahu anhu i pitao da li ima da plati bračni dar. Ali radijallahu anhu je rekao o Allahu poslaniče ja nemam ništa. Poslanik je upitao a gdje ti je onaj štit koji sam ti dao tog i tog dana, to jeste poslije bitke na Bedru od ratnog plijena, a Hazreti Ali je rekao da ja imam taj štit. Onda je poslanik rekao to će biti dovoljno, donesi ga i bio je prodat za 480 dirhama i poslanik se pobrinuo za sve od tog novca.
vjenčani dar koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao Hazreti Fatimi je bio jedan izvezani šal, onda neki kao jastuk i onu kožu u kojoj se držala voda. I također u drugom hadisu se prenosi da je također u tome bio i onaj mlin za mljevenje pšenice. Kad su se pobrinuli za to, bilo je vrijeme da im se nađe prostorija u kojoj će živjeti. Najvjerovatnije da je i dotad Hazreti Ali živjeo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u nekoj odaji blizu džamije. Kako god sada je bilo potrebno da imaju posebnu svoju sobu. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Hazreti Aliju da nađe mjesto gdje njih dvoje mogu da borave. I onda njihov vjenčanje se održalo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem tog istog dana Fatima radijallahu anha je otišla u tu kuću i poslanik ih je posjetio taj dan i tražio je da mu se donese vode. Poslanik se pomolio iznad te vode i poprskao je oba dvoje njih. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao dovu: Allahu moj, blagoslovi oba dvoje njih i njihov brak i sve njihove veze sa drugim ljudima i njihovo potomstvo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio i otišao od njih. Kada je posle nekog vremena poslanik sallallahu alejhi ve sellem posjetio Hazreti Fatimu, ona je rekla da Harsa bin Numan ima neke kuće prazne i pitala je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga upita ako bi on mogao neku kuću da im da. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je on već za njih mnogo kuća ispražnjivao i on kaže ja se kao stidio se da ga upita za to, ali kada je Harsa saznao od nekoga da je ovo bilo traženo, brzo je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je: o Allahu poslaniče, sve što ja posjedujem pripada tebi i tako mi Boga što god ti uzmeš od mene daj mi više zadovoljstva nego od onoga što ja imam. I onda je predani ashab insistirao i ispraznio jednu od njegovih kuća i dao ju je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I poslije toga Hazreti Ali i Fatima radijallahu anha su se preselili u tu kuću. Iako oni nisu imali mnogo, Hazreti Ali i Hazreti Fatima su uvijek bili veliki primjer pobožnosti i ispravnog ponašanja. U hadisu koji Hazreti Ali prenosi kaže se da je jednom Hazreti Fatima radijallahu anha se požalila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da imala bolove u rukama kada bi mljela pšenicu. U to vrijeme nekoliko zatvorenika je bilo dovedeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Fatima radijallahu anha je otišla kod poslanika, ali ga nije našla u njegovoj kući. I Hazreti Fatima radijallahu anha je rekla ovo razlog zbog kojeg je došla Hazreti Ajši radijallahu anha. I kada je poslanik se vratio kući, Hazreti Ajša ga je informisala o čemu se radilo i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kod Hazreti Fatime. Hazreti Ali prenosi da u to vrijeme oni su samo što su legli u krevet. Mi smo htjeli da ustanemo, ali nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ostanemo u ležećem položaju, tako da ne ustaju iz kreveta. I onda je on sjeo pored nas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je rekao: zar ja ne trebam da vam kažem nešto što je bolje od onoga za što si došla da me pitaš? I rekao je: kada legnete, proučite 34 puta Allahu Ekber, recite Subhanallah 33 puta i Elhamdulillah 33 puta. Ovo će biti bolje za oba dvoje vas nego da tražite kao radnika za kuću.
Hazreti Ebu Hureyra prenosi da je Hazreti Ajša otišla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražila radnika za kuću. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: radnika nećeš naći sa mnom, što je značilo da joj on neće dati radnika. Iako ona nju je sljedovao zbog toga što Hazreti Ali ju je pripadao ratni plijen. Prije i onda je rekao ja ću te reći nešto što je bolje za tebe nego da dobiješ ovog radnika, to jeste kad legneš navečer prouči 33 puta Subhanallah, 33 puta Alhamdulillah i 34 puta Allahu Ekber. Ovo je iz Sahih Muslima. U biografiji u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Muslim Maud spominje isti ovaj incident, ali koristeći hadis iz Buharija. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu navodi isti hadis koji je spomenut kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kad su oni legli. Navodi isti hadis i onda Hazreti Muslim Maud govori ovdje možemo da vidimo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio vrlo precizan u tome dijeljenju tog ratnog plijena. Iako je Hazreti Fatimi bio potreban radnik zbog toga što su je ruke bolile kad je mljela to brašno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj nije dao radnika i umjesto toga okrenuo je pažnju prema tome da se moli uzvišenom Allahu. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije želio to da uradi, Muslim Maud piše, zbog toga da ne bi neki drugi ljudi protumačili ovo da poslanik daje svojoj porodici, pa tako, iako su oni imali pravo na to zbog učestvovanja u bitkama Hazreti Alija, ali on nije to želio da uradi radi pogrešnog tumačenja drugih, da poslije kad oni budu u tom stanju onda oni uzimaju više za svoje bližnje. Hazreti Muslim Maud kaže da li u svijetu se može naći bilo kakav kralj koji je na ovaj način bio toliko precizan i oprezan. Iako postoji taj neki primjer, onda su to sve sluge ovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kod mene i Fatime radijallahu anha i rekao je zar vas dvoje ne klanjate? Hazreti Ali kaže, rekao sam o Allahu poslaniče, naši životi su u Allahovoj ruci i on nas probudi kad on to želi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ništa rekao na ovo i otišao je. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao u vezi tahadžud namaza, noćnog namaza prije sabah namaza. Hazreti Ali je rekao ako se ne probude u to vrijeme, to je znači Božjom voljom. Hazreti Ali kaže dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazio udarajući po svojoj nozi, rekao je od svih stvari čovjek je najviše sporan. Hazreti Muslim Maud dok je govorio o ovom kaže, navodeći ovaj isti primjer i kaže kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao da li oni klanjaju tahadžud i Hazreti Ali je rekao da nekad Božjom voljom se ne probude. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao trebate da klanjate tahadžud i onda dok je odlazio ponavljao je ovaj ajet iz Kur'ana, to jeste da ljudi nekada jednostavno ne žele da prihvate ili priznaju svoje greške i daju kao razna opravdanja za te njihove greške, da bi oni sakrili te svoje greške. Drugim riječima da Hazreti Ali i Fatima radijallahu anha su trebali reći da nekada se ne probude radi svog, znači sopstvene greške, a ne da to pripisuju Allahu. Hazreti Muslim Maud dalje piše da ovaj odgovor poslanika sallallahu alejhi ve sellem dugotrajno je ostavio utisak na Hazreti Alija radijallahu anhu. Govori također o jednom hadisu iz Buharija. Hazreti Muslim Maud navodi isti ovaj hadis kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u kuću i pitao Hazreti Alija
u vezi noćnog namaza i također on govori prelijep primjer koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio. Jednostavno on je mogao sve argumente da da Hazreti Aliju u vezi ovog njegovog odgovora, ali jedino što niti se naljutio na njega, ali kad je izgovorio ove riječi da čovjek neko najveći spor koji čovjek uradi jeste da ne prizna svoju krivicu, to je ostavilo veliku znači uticaj na njih i jednostavno im je u tako kratkom tom suženom odgovoru dao šta oni trebaju da rade. Iz ovog hadisa mi možemo vidjeti naučiti mnoge lekcije i vidjeti kakav je bio karakter iz raznih aspekata poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što možemo naučiti? Hazret Musleh Maud kaže da koliko je se brinuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem za vjeru drugih ljudi i on bi odlazio u kuće svoje rodbine i jednostavno se brinuo da oni ispunjavaju svoje religijske dužnosti. Mnogi ljudi jednostavno idu drugima i govore i pomažu, a ti ljudi jednostavno ne pobrinu se za svoje vlastite kuće. Jedna uzrečica ispod lampe se nalazi mrak, jeste u ovom slučaju da neki ljudi jednostavno pokušavaju da daju svjetlo u obliku religije drugima, ali oni to ne pobrinu se znači za svoje znači najbliže, ali kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio svoju porodicu da jednostavno oni postignu ovu duhovnu svjetlost. Ta istu svjetlost koju on želio da cijeli svijet bude osvjetljen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi non stop njih savjetovao i uvijek bi ih pitao u vezi njihovih djela. Moralni trening svojih ukućana je nešto što moramo svi da jednostavno postignemo. I znači da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to radio, jednostavno sve ostalo ne bi imalo suštinu. Drugi primjer iz ovoga možemo vidjeti da jednostavno totalna poslanikova uvjerljivost u ovu vjeru koju je on donio i na nijedan moment on nikada nije jednostavno posumnjao ovo učenje. Neuzbila ljudi govore da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dobio nikakve objave i kao da je to on samo radio radi sopstvenih ti nekih koristi i svojih pravila, ali to nije istina. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao potpuno uvjerenje u svoje poslanstvo i jednostavno nigdje u svijetu ne možemo naći ovakav primjer. Moguće je da ljudi pred drugim ljudima stave taj neku predstavu da bi oni povjerovali u njihovu ispravnost, ali nije to moguće da ta osoba bi u toku noći išla u kuću svoje kćerke da bi jednostavno se pobrinuo za njeno moralni trening. I to da ih pita u vezi namaza koji nije farz, ali je ono na svakom vjerniku da on odluči da se budi u to vrijeme i zahvaljuje gospodaru. Treći aspekt ovoga i zbog čega sam i naveo ovaj primjer jeste strpljivost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Umjesto da on s njima ima kao argumente, on bi im pokazao ljubav i to sve na lijep način. I znači kad je Hazreti Ali radijallahu anhu odgovorio na ovakav način, kad mi zaspimo kao nemamo kontrole u vezi nas, pa ako Allah nas probudi, to je to. Ali u to vrijeme nisu naravno stvari imali ove alarme da ih bude. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem to nikada sebi zbog njegove ogromne vjere i nikada znači ne bi sebi to dozvolio. Ali također nije uopšte ništa rekao Hazreti Aliju, već kad se okrenuo naveo je
ajet u kojem Allah kaže da čovjek nikada neće da jednostavno prihvati svoju grešku i uvijek traži neki izgovor za to. I to je bilo način da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Hazreti Aliju da oni ne trebaju da prave izgovore nikakve, već da jednostavno se probude u to vrijeme da klanjaju noćni namaz. Hazreti Ali radijallahu anhu kaže, ja nikada od tog dana nisam propustio tahadžud, noćni namaz. Huzur kaže, ja ću da nastavim da govorim o životu Hazreti Alija u budućnosti ako Bog da. Onda Huzur kaže, situacija u Pakistanu se pogoršava zbog toga što prate neke ove mulvijete i neke religijske učenjake. Vlada u Pakistanu radi protiv Ahmedi muslimana. Huzur kaže, molite se za ljude koji žive u Rabvi i u drugim gradovima u Pakistanu, da ih uzvišeni Allah sačuva od zla ovih ljudi i da ih Allah ukloni što prije. Huzur kaže, posle džume klanjat ću džanaze u odsustvu i ukratko ću nešto spomenuti. Prva je od Čaudri Muhammed Aslam saheb, koji je preminuo 2. novembra. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. 1929. je rođen u Gujranwala, obrazovao se i imao je čast da završi magistrat pod upravom dr. Abdusalam. 1948. se pridružio Furkan Force i služio je u Nazad Kašmiru i dobio je Mudžahidi Kašmir certifikat za to i medalju. 1955. se pridružio pakistanskoj armiji i služio je na vrlo visokim funkcijama. Također je igrao veliku ulogu u otvaranju ovih vojnih institucija. Kada se penzionisao iz vojske, onda se preselio u Kanadu i onda 1993. se je tražio džamata da služi, dao je svoj život u službi džamata i Halifatul Mesih IV. Je odobrio i njegov znači služba u džamatu je preko 28 godina. Služio u raznim uredima u džamatu. On je bio vrlo prijatan čovjek, ophodio se prema svima s ljubavlju i poštovanjem, bio je redovan u svojim namazima, imao je veliku vezu sa hilafetom i poštovanje prema instituciji hilafeta. Posle svoje znači penzionisana radio je svaki trenutak u džamatu, znači sve što je mogao potrudio se da to bude služba džamatu. Nekada bi bio bolestan, ali čim mu se stanje popravilo, odmah bi odlazio kod misionara i tražio da nešto radi za džemat. Iza sebe ostavlja svoju suprugu i 3 sinova, da uzvišeni Allah mu podari svoju milost i oprost i omogući da njegova djeca nastave da rade njegova dobra djela. Nusret Jahan sahiba, njegova snaha, piše da je bio vrlo dobra osoba, pobožna i svoj vakf je ispunjavao sa velikom iskrenošću. Bio je idealan otac i suprug i prije nego što je preminuo nastavio je da savjetuje svoju djecu da trebaju da nastave obavezno da imaju vezu sa uzvišenim Allahom i sa džamatom i regularni u svojim namazima. A on je bio uvijek redovan u svojim namazima i svojim tahadžud namazu, noćnom namazu. Druga džanaza je od Šahina Kamar sahiba. Ona je preminula 12. novembra, također njen sin u 1:30 poslije podne u saobraćajnoj nesreći. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ona je imala 38 godina, a njen sin Samar Ahmad Kamar je imao 17 godina. Ona ostavlja iza sebe supruga, 2 kćerke
i 3 brata. Njena kćerka kaže, moja majka je bila dobra žena, uvijek bi me savjetovala da radim dobro. Ona je bila uvijek prva da radi ta dobra djela i onda bi to djelala sa mnom. Ona je bila moj prijatelj i imala je veliku žaru da služi u džematu. Mašala, ona također spominje da njena majka je uvijek imala to, iako nije bila obrazovana žena, uvijek imala veliku želju za službom u džamatu. Njen muž također kaže, iako ona nije bila obrazovana žena, ona je sve postigla i u kući, naravna stvar, i također je odgojila našu djecu na prelijep način. Sljedeći je Samar Ahmed Kamar Saheb, sin od Samar Ahmed Šafik Saheb. On je bio s njegovom majkom i preminuo je u tom saobraćajnoj nesreći. Pohađao je Talimul Islam College 1. godinu. On je bio vrlo dobar učenik. Služio je sve aktivnosti Hodamul Ahmedije. Bio je vrlo aktivan u džamatu. Kad bi god nešto bilo naređeno iz džamata, on bi sve ostavio i to bi počinjao da radi. Njegov otac piše da nekada bi on morao da putuje po nekoliko dana, ali rekao je, moj sin bi uvijek govorio, oče, ti se ne brini, ja ću sve ostalo kod kuće da završim. On je bio zaista vrlo odgovoran mladi čovjek. Njegova starija sestra kaže da moj brat je bio tako dobra osoba, iako bi ja nekad mu rekla nešto, on nikada nije se ljutio. On je bio pun ljubavi prema djeci i prema svojoj sestrama. Da uzvišeni Allah podari milost i oprost njemu i podari sabor ostale porodici. Sljedeća džanaza je od Seida Zalkoka Sahiba. Ona je majka od šehida i supruga od šehida. Njen muž i sin su bili ubijeni. Preminula je 12. septembra ove godine u Kanadi. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Kada su njen sin i muž bili ubijeni, ona je prošla kroz mnoge poteškoće, ali nikada se nije na to požalila. Sve je prevazišla sa saburom. Ona je poudala svoje 3 kćerke i prije nekoliko godina također je prošla kroz poteškoće i još jedan sin, izgubila je i njega, ali je također i to prevazišla sa velikim strpljenjem. Bila je vrlo gostoprimljiva i brinula se o osobama koje su bile siromašne. Ophodila se s ljubavlju prema svima. Ona je imala jednostavno tu vezu od ljubavi i poštovanja i predanosti prema hilafetu. Ona je jednostavno uvijek bila izvršavala džematske aktivnosti, uvijek je davala sadaku za svoje umrle roditelje, za svog sina, šehida i supruga. Mirza Afsil Kerim Sahib je bio njen otac, Sugra Begum Sahiba je njena majka, koji su bili veliki ljudi predani vjeri. Bila je starija sestra od Mirza Mujib Sahiba i Mirza Fazlul Rahman Sahib istočnog Londona. Bila je najstarija snaha od Mubarek Kokar Sahib i najstarija tetka od Mubarek Sadiki Sahib. Hvala uzvišenom Allahu, ona je bila Musi. Iza sebe ostavlja Bilal Ahmed Kokar Sahib, svog sina, i 3 kćeri, Taiba Kureši, Tahira Mađid i Samina Kokar. Da uzvišeni Allah podigne njen status, podari joj njegov oproštaj i milost i pomogne djeci da nastave da rade dobra djela njihove majke. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر